Dok se iščekuje objavljivanje odluke drugostepene komisije u disciplinskom postupku protiv Ranka Debeveca, aktera brojnih javnosti već poznatih afera, isplivavaju i nove. Kao španski državljanin, predsjednik suda BiH kupovao je nekretnine u Hrvatskoj. I to je kao i špansko državljanstvo i nekretnine u Španiji propustio da prijavi u proceduri imenovanja. Ima li elemenata za novi disciplinski postupak protiv problematičnog predsjednika? Živopisni predsjednik suda BiH, bosanski španac Ranko Debevec Kaveson, ne štedi istražne organe i institucije. Svojim marifetlucima neprekidno im nudi nove dokaze za krivične i disciplinske procese. Poslednje, ali vjerovatno ne i zadnje, njegovo javnosti dostupno kapitalno djelo nekretnine u Hrvatskoj. Sada već daleke 2012. godine u Makarskoj je kupio dvosoban stan i garažu, pokazuje izvod iz tamošnjih zemljišnih knjiga. Iako je nekretninu bez ograničenja mogao da prometuje Ranko Debevec, državljanin BiH, ipak je to učinio Ranko Debevec Kaveson, državljanin Španije. U zakulisnim radnjama formalno-pravno predsjednik suda BiH nije vlasnik nekretnine, suštinski jeste. No u njegovom imovinskom kartonu popunjenom prilikom kandidature za predsjednika nekretnine u Makarskoj su nevidljive, baš kao i one ranije vaskrsle u španskoj Malagi. I tamo je vlasnik Španaca, ne Bosanac Ranko. I koji god Ranko bio nekretninama u Makarskoj, ponovo je stekao uslov da disciplinski odgovara zbog nove prevare ili, kako zakon o VSTS-u propisuje, namjernog obmanjivanja ili lažne informacije. Zaista postoji taj disciplinski prekršaj, postoji disciplinski prekršaj koji se odnosi na davanje lažne ili nepotpune ili obmanjive informacije prilikom zapošljavanja. Afera amnezični Ranko Debevec ili Kaveson svejedno počela je još krajem prošlog vijeka usvajanjem zakona o državljanstvu BiH. Zakon nije dozvoljavao, niti danas dozvoljava dvojno državljanstvo sa Španijom, ne dozvoljava ni Španija dvojno državljanstvo sa BiH, a Ranko ih je imao, jednog se morao odreći i odrekao se perfidno trećeg i tada već nepostojećeg državljanstva Jugoslavije. Duže od dvije decenije obmanjivao je i BiH i španske vlasti, i to ne sa dvojnim državljanstvom, već sa dvojnim identitetom. U BiH je bio Ranko Debevec, u Španiji Ranko Debevec Kaveson. Njegovu zavjeru javno je publikovao srpski član predsjedništva u septembru prošle godine i odmah je u pokušaju da sve ponovo zataška odgovorio dvostruki Ranko ili sud BiH svejedno već zaboravljenim saopštenjem. Ranko Debevec, predsjednik suda BiH, poziva Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da javnosti prezentuje koje je to špansko ime Ranka Debevca, jer bi ga jako radovalo da ga i sam sazna. Mjesec kasnije Ranko ipak kameleonski saznao svoje špansko ime. Oni jedino svim državljanima, dakle ne meni, svim svojim državljanima zakon Španije je takav da se doda, oni ti dodaju prezme majke, a to prezme piše u svim domaćim dokumentima. Evo mog rodnog lista u kome piše prezme moje majke. Ona je Kaveson. Uz dvostruki identitet saznao je kameleon Ranko i da posjeduje imovinu u Španiji, neprijavljenu u BiH. I zbog tih falsifikata u političkim uticajima premreženom pravosuđu, prvostepeno je kažnjen najblažom mogućom disciplinskom kaznom javnom opomenom. O tek objavljenom falsifikatu Kancelarija disciplinskog tužioca još se ne izjašnjava. Samo podsjeća da je finansijski izvještaj tuženog Debevca bio predmet ročišta u dijelu skrivenom od javnosti. Imajući u vidu pomenutu procesnu odluku u postupku koji još nije pravosnažno okončan, Kancelarija nije u mogućnosti da obznani imovinu koju je tuženi naveo u izvještaju, odnosno informacije na osnovu kojih bi donijela odluku o vlastitom postupanju. Od disciplinske odgovornosti ipak mnogo teža ona krivična, a nju istražuje tužilaštvo BiH. Svjesno krivotvorenje vlastitog identiteta, prikrivanje sumnjivih nekretnina, pokretnosti i transakcijskih računa, tajni večernji susreti po sarajevskim haustorima sa osumnjičenicima ili optuženicima, suptilne prijetnje tužiocima koji istražuju njegove rabote. Podugačka je lista sumnji u zakonitost rada predsjednika suda BiH Ranka Debevca Kavesona, lista na koju očigledno još nije stavljena jedna tačka, već tri.